بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Neka je neizmjerna hvala uzvišenom gospodaru, Allahu Đelešanuhu, milostivom samilostom, gospodaru svih svjetova, vladaru sudnjega dana. Najljepši, najpotpuniji salavat i selam donosimo na poslanika Islama, Muhammeda alaihi salatu wassalama, na njegovu časnu porodicu, vrle ashabe i sve vas prisutne koji slijedite put upute, put Islama do sudnjega dana. Allahume amin. Uvaženi predsjednice Mešihata, profesor dr. Mevlud Efendija Dudić, cijenjeni ahbabu, dekane Fakulteta za islamske studije Enver Efendija Giciću, kolege imami, uvažene hađije, hađinice, vjernici, vjernice, džematlije, džematlijke, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuhu. Čast i zadovoljstvo pripala mi je da u ime islamske zajednice, u ime džemata Skender Kelebi Melajske džamije, večeras budem domaćin ovog predivnog skupa, ovog festivala jedinstva i islama i ljubavi prema Allahovom poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Rad koga smo se večeras okupili, koga volimo i svjedočimo jedni drugima da smo se u ime uzvišenog gospodara Allaha tebareke ve teala sastajali i rastajali. U ime islamske zajednice, u ime ovog džemata, u srcu Novog Pazara, džemata uređenog, organiziranog, ja vam se svima vama zahvaljujem što ste izdvojili svoje dragocjeno vrijeme, što ste pokazali prisebnost svome džematu, svoje članstvo i pripadnost islamskoj zajednici, što ste pokazali večerašnjim predivnim ovim brojem ljubav prema Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i ljubav prema uzvišenom gospodaru Allahu tebareke ve teala. Evo nas u mubarek mjesec Rabi'ul Evvelu, mjesecu rođenja Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, mjesecu u kojem vjernici obnavljaju siru i životopis poslanika sallallahu alaihi wa sallam kako bi ojačali svoj iman i kako bi, prisjećajući se kroz sve ono što je prošao Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, mogli i uspjeli da žive lagodnim životom na ovom prolaznom dunjaluku kao pravi istini vjernici i čestite vjernice. Mi smo ovom džematu Allahovom voljom punih mjesec dana obnavljali život Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, prisjećali se i mekanskog i medinskog perioda i na taj način doprinijeli zajednici, doprinijeli islamu i pokazali jedinstvo i ljubav prema uzvišenom gospodaru i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Svakodnevno smo, uvaženi muftija, poslije podne namaza u ovom džematu obnavljali siru Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam sa jednim projektom Upoznaj poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kroz prizmu jedne brošure 250 pitanja i odgovora o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. I evo kako je uzvišeni gospodar Allah tebareke ve teala htio. Ona strpljiva skupina vjernika koji su ustrajali punih 25 dana ovdje svakodnevno, uzvišeni Allah tebareke ve teala ih je nagradio da se večeras u ovolikom broju družimo i da ih inša Allahu teala za svoj trud i nagradimo skromnim hedijama koje su juče dobili, a večeras priznanjima u vidu diploma odnosno sertifikata koje ćete vi, uvaženi muftija dr. Mevlud Efendija Dudić, inša Allahu teala, im uručiti. To su ljudi koji su starijega doba, srednjih godina, ozbiljni ljudi, ljudi koji su u vremenu kada im je bilo najteže držali vjeru kao žeravicu na dlanu, i evo uzvišeni gospodar Allah tebareke ve teala ih na ovaj način nagrađuje. Nagrađuje ovaj džemat, nagrađuje mene kao imama ovoga džemata, nagrađuje zajednicu i inša Allahu teala
umet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam kojeg volimo, kojeg slijedimo, kojeg smo upoznavali svih ovih dana, mjeseci i godinama i dali zavjet uzvišenom gospodaru Allahu Đelešanuhu da ćemo čuvati svoju vjeru, da ćemo čuvati svoju islamsku tradiciju i kulturu i sve ono sa čime će uzvišeni gospodar Allah tebareke ve teala će biti zadovoljan. Volim Allaha Đelešanuhu da i vas uvaženi muftija i vaše saradnike, naše kolege imame, vas uvaženi džematlije i džematlijke obilatno nagradi što ste večeras ovdje u srcu Novog Pazara pokazali prisebnost i došli u ovolikom broju kako bismo pokazali jedinstvo i kako bi uživali u ibadetu i pokornosti uzvišenom gospodaru Allahu Đelešanuhu putem Kur'ani Kerima, putem Mevludi Šerifa, putem Ilahija i putem nadahnutog predavanja koje će nam održati na kraju uvaženi muftija dr. Mevlud Efendija Dudić. Ja ću sada prepustiti mikrofon našim kolegama imamima. Večerašnji program će voditi hor Medžlisa islamske zajednice Novi Pazar, koji je evo nekoliko dana pripremao ovaj ovdje onaj ibadet koji će nam sada inša Allahu Teala izvesti, pa ću ja njima prepustiti mikrofon. Haris Efendija Buyurun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له وملائكته ليخرجكم
Oh,
Merhaba ey Rab milosni, merhaba. Merhaba mukamadernan, merhaba. Merhaba ey soga ummeta pomoç, merhaba ti brigamasi beseloç. Merhaba ey rahmet ezas viyeta, merhaba ti tsarsiyad şefaata. Ti si sunce, a mjesec obrastije, blago ono u tvoj umet hoće. Mučenika, ti si dobro podizač, svako dobro u tebe se može nać. Ti si derman svaki ender dobima, peygamber si cinnima insanima. Učiteli peygamber musalevat, od azaba vas ya Allah sačuvat. Salatullah, selamullah, ala Yasin habibillah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah, ala Yasin habibillah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, selamullah, aleyke ya اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. قد صلى تنجينا ويسر زوجي ja dotaknem mislima tvoje lice plačući. Nije samo salavat dokaz da te volimo, trebamo i dijelima sunnet tvoj da slijedimo. Muhammed Mustafa, da li će moja maštrafa makar kaplju s izvora zahvatiti kemsera. الخاتم الأنبياء إيمان يدنا كبيا كويا بوشا كشنيك فوكا يا نبوتنيك. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على عليه وسلم. نصفكم نمازو يا الله الظالم دقيقو إبراهيم سنعي بلد ديالي. الله بم رحمة سبسو تفن شفعتو تفويا إما شبوشا وتنجينا الصلاة. محمد Čemo je mašrafa, makar kaplju si zbora, zahvatiti kemsera. Al-Khatam al-Anbija, ima jedna kapija, koja pušta grešnika.
صلي عليه وسلم. اللهم صلي على محمد يا رب صلي عليه وسلم. على رسولنا صلوات زلاغنا ما كسمي فوق مدائك ميرادي مطلوقا سنتا دراغي الله مزمر وقومت فوي سواكي الناس فوق ذابا سيبوي ناتوي نعمة شكور جيني زانا شكو سورة dragi Allah, ti sačuvaj nas u din, recite na ovu domu, amin. Dragi Allah, dove nam čini kabul, ti šefaat nas učini. Prisjetili predivnim svojim milozvučnim glasovima na vjeru islam, na uzvišenog gospodara Allaha tebareke ve teala, na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Molim uzvišenog gospodara Allaha dželešanuhu da nam u seba upiše amin ya rabbel alamin. Kao što rekao, mi smo u ovom džematu ovaj mjesec dana Rabiul Evvela proveli učeći o Resulullahu sallallahu alaihi wa sallam. Jer da bi čovjek slijedio poslanika alaihi salatu wa salam, on ga mora zavoljeti. Da bi ga zavolio, on mora ga upoznati. Zato smo se trudili da upoznamo poslanika alaihi salatu wa salam kako bismo ga upoznali. A kada ga upoznamo, onda će nam biti lahko da ga zavolimo. A kada ga vjernik zavoli, onda će mu biti lahko da ga slijedi u onome što je on zborio, činio i radio i u mekanskom i u medinskom periodu. U tom smislu ja ću vas zamoliti za malo strpljenja i pažnje, pa ću pozvati uvaženog muftiju, predsjednika Mešihata, profesor doktora Mevlude Efendiju Dudića, da udostojimo ovu našu braću koja su učila Allahovoj vjeri, o uzvišenom Allahu, njegovom poslaniku, i da im dodijelite ova priznanja, ove certifikate koje će im inša Allahu Teala ostati i njima i njihovim pokoljenjima u lijepom sjećanju da su oni bili u pokornosti uzvišenom gospodaru Allahu Dželešanuhu kroz spoznaju njegovog miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Ja ću sada prozivati njih je 20 koji su bili najustraniji, bilo ih je puno više,
Međutim, onaj nisu bili ustrajni kao ovih 20 ljudi koji ću sada prozvati i inša Allahu Teala će i muftija uručiti certifikate koji su dokaz na ovome svijetu da su učili o poslaniku, a inša Allahu posebno na budućem svijetu. Ja bih pozvao predsjednika džemata Skender Kelebi Milajske džamije i čovjeka kojem cijel džemat duguje veliku pažnju, veliko poštovanje, koji je jedan veliki borac za ovaj džemat, izmećar za islamsku zajednicu, za džemat i za islam i muslimane, koji je svo ovo vrijeme bio sa nama i bit će inša Allahu Teala, Ramiz Kujević, zvani Mize, ugostitelj u gradu Novom Pazaru već punih 30 godina. Ramiz Hadžija Bujrum. Također, član džematskog odbora, jedan među najstarijim džematlijama, ostvarijim sportista ovoga grada, bivši dugogodišnji bibliotekar u gradu Novom Pazaru, u Narodnoj biblioteci, Jusuf Lakota, koji je također zadužio resor Ministarstva vanjskih poslova, ja tako volim da kažem, i zadužen je za vanjski izgled džamije i dvorišta naše džamije. Hadži Hamdija Koničanin bio je predsjednik u dva mandata u ovome džematu, naslijedio ga Ramiz, međutim to ni malo nije obeshrabrilo našeg hadžiju da i dalje ne radi za Allahu vjeru i ovaj džemat, i on je također član džematskog odbora koji je ustrajan i redovan u ovom džematu. Naš muezin i naš bulbul, sin rahmetli našeg efendije, izmećara za Allahovu vjeru, Rijad Mešić, koji je student fakulteta za islamske studije i muezin Melajske džamije. Najstariji džematlija u ovom džematu, Hadži Feho Dacić, koji ima 82 godine, nije popularno kazivati godine, ali eto, ona mi je nekako ovdje kao jedna svetiljka u džematu koji nas bodri, sa kojim inša Allah provodimo najljepše trenutke u ovom našem džematu. Bujrum Hadžija. Moješ Bogom i panja koji je 80. Mašallah. Allah mi znamo živi kako ne gradi inša Allah. Znači, vredi žive. Hadži Nusret Zahirović, veliki dobrotvor, veliki pristalica, ljubitelj ovoga džemata, a i član naše islamske zajednice. Mustafa Papić, naš dugogodišnji frizer koji i dalje, jako u penziji, radi ovdje u blizini našeg džemata, i ja molim muftiju da mu uruči priznanje. Također, starija plijada, džematlija Abid Muratović, redovni član našeg džemata i čovjek koji voli ulemu, voli džamiju i voli islamsku zajednicu. Naš kahveđija Adem Ramović, zvani Šurda, koji nam je dolazio skoro svaki dan iz dalekog rasadnika. Hadži Smail Prelević, koji je učinio hidžru iz Banje, preselio se u centar Novog Pazara i redovan je član našeg džemata. Naš džemat je i brat Latif Bihorac, koji je također bio ustrajan na ovim halkama ovdje, i ja ga molim da dođe da preuzme priznanje, a dolazi nam iz Selakovca. Hadži Enes Dazdarević, nataze hadžija ove godine, otišao i obavio hađdomu Allah u Kabuli, i tu je naš komšija u blizini naše džamije, tako da ga pozivam da preuzme priznanje od uvaženog muftija. Neka se pripremi Besim Ganić. Bujrmenko. Besim Ganić, naš džematlija, skromni, dobri prijatelj ovoga džemata i naše islamske zajednice.
Enes Dazdarević Bujrum. Jedan od starijih, među najstarijima, Ismet Karišik, kojeg možemo vidjeti po čarsi sa onim njegovim dvotočkašem koji stigne na svaku našu prigodu i na svaku našu svečanost. Bujrum Hadžija. Bujrum, evo, kod muftije. Čerim Šemsović, Hadžija koji ne pripada teritorijalno našem džematu, ali pripada drugome džematu, susjednome, i član je islamske zajednice. Laka budu zmađa. E sada mlađa plejada, Mohamed Beširović. Da li je tu? Nije došao. Semir Nokić je tu. Teniser, dobar student, dobar učenik, dobar komšije, prijatelj. Pripada našem džematu, redovni naš džematlija. Bujrum Semir. Jakub Jusufović, ne postoji dženaza u Novom Pazaru, a da je on ne prisustvuje, i redovan je član mnogih džemata u Novom Pazaru, iako je trenutno sa kućom u Bukrešu. Esad Međedović, nije prisutan. I Imran Crnovršanin, peti razred, kapikom šija ove džamije, redovan je bio, nije smjelo da izostaje. Molim uzvišnog gospodara, Allaha Đelešanu, prije svega vas, muftija, dobila to nagradi, što ste izdvojili svoje vrijeme, da nas večeras počastite i nas ovdje u džematu, i ove ljude koji su bili puni mjesec dana za knjigom. Molim uzvišnog gospodara, Allaha Đelešanu, da se obrazujemo, odgajamo duhu naše vjere, tradicije i kulture. Molim Allaha Đelešanu da nas obila to nagradi. Ja ću sada iskoristiti prisutnost našeg uvaženog musafira i predsjednika Mešihata, profesor dr. Mevlude Efendije Dudića, da nas počasti lijepim nasihatom u duhu ovoga mjeseca i u duhu onoga na čemu smo se večeras ovdje okupili. Bujrum muftije, hvala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma rabbana, ja rabbana, taqabbal minna. Innaka antas samiul alim. Wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Poštovana braćo, cijenjene džematlije, majke i sestre, uvažena ulemo, malo se još strpite gore, ako mogu da vas zamolim. Nemamo još mnogo, tek je 6:30, ima vakta, jel? I za posedak. Evo smo se večeras ovdje okupili u ovoj prelijepoj džamiji, u ovom dobrom džematu. I želim da se zahvalim džematlijama ovog džemata, članovima džamijskog odbora i imamu, kao i Medžlisu islamske zajednice u Novom Pazaru, koji su bili sebet večerašnjeg našeg okupljanja. A ovi koji primiše ova priznanja, oni su nekako bili razlogom. Doduše, Asmir Efendija reče stari džematlije i neki malo mlađi. Ja skoro da nisam nikoga vidio od starijih džematlija, jer su svi došli na svoje noge i svi klanjaju onako kako treba. Zato mislim da, Asmir Efendija, kad ti budeš napunio koliko ni godina, nećeš tako govoriti. Srednjovječni, ovi sa 50 do 70 godina što su. Ali evo, braću i sestre, ovo je mjesec rođenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ako vas neko bude pitao zašto ste bili uoči petka na taj skup, vi recite: bili smo zato što volimo Allaha Đelešanuhu i njegova pejgambera.
A onaj ko voli Allaha Dželešanuhu i njegova pejgambera, on će biti sa njima na onome svijetu. Jedne prilike dođe jedan ashab pejgamberu alejhi salatu vesselam i kaže: Boži poslaniče, kad će sudnji dan? A pita ga pejgamber alejhi salatu vesselam: Što ti se toliko žuri? Šta si spremio za sudnji dan? Jel ti to imaš ključeve od dženeta pa jedva čekaš? A on mu reče: Nisam mnogo pripremio nešto s čime bi bio siguran da idem direktno u džennet. Ništa mnogo posebno, ali Boži poslaniče, čvrsto volim Allaha Dželešanuhu i njegova pejgambera. A pejgamber mu reče: Bićeš sa onim koga voliš. E, braćo i sestre, mi ovdje večeras potvrđujemo da volimo Allaha Dželešanuhu i njegova pejgambera. Ali ne zaboravljamo na generacije koje su bile prije nas, koje su nam prenijele islam, baklju islama s kolena na koleno, i oni su svoj emanet dostojno prenijeli na nas. I nije islam počeo sa nama, islam je davno prije nas bio ovdje. I nismo mi najbolji muslimani, bilo je prije nas među našim precima mnogo dobrih muslimana, mnogo hrabrih muslimana, mnogo jakih muslimana. Naša misija još nije završena, a njihova jes. Oni su nam ostavili ovo ovdje danas što imamo. Oni, braću i sestre. A mi tek treba da ostavimo generacijama koje dolaze iza nas. Zato se nemojte izuvat prije vode i nemojte mnogo hitat i davati sebi za pravo da oni što su bili prije nas slabi su bili muslimani. Pobrinite se malo za sebe i pogledajte malo oko sebe. Kakvi god da su bili, dobri su bili i bilo je bolji nego što su mnogi danas. Zamislite, braćo, neko će reći: Okupili se, rad me vluda večeras. Jeste, i rad me vluda. Prisjećajući se Allahova pejgambera sallallahu alejhi ve sellem. Četiri stotine osoba je napisalo radove. 400 je bilo nekakvih naslova u prethodnom periodu. Jel se vap mevlud da se uči ili nije se vap? Vidite, braćo, dok onih ljudi da su seli njih 400 pada, 400 donesu selevata na pejgambera alejhi salatu vesselam, bilo bi vrijednije nego što su toliko vremena potrošili da svako napiše po jedan rad, jel grahota ili nije grahota. Naime, za vrijeme Allahova pejgambera sallallahu alejhi ve sellem pojedini ashabi su imali tako lijepe stihove izvezane. Pisali su stihove o islamu, lepoti islama, o pejgamberu alejhi salatu vesselam. Čak se za Hasan ibn Sabita navodi da imao jednu stolicu u pejgambersku džamiju
i on bi sedio tu i onda bi citirao te stihove, a ashabi, a među njima i pejgamber alejhi salatu vesselam bi ga slušali. Slušali ga kako recituje. Uživali u tim ljepotama tih recitala. Čak i pejgamber alejhi salatu vesselam nagradio jedne prilike sa svojom džubom Hasan ibn Sabita što je slušao lijepe stihove o njemu. I kad je pejgamber alejhi salatu vesselam umro, Hasan ibn Sabit opet nastavlja. Hazret Ebu Bekr to slušao. Iman Hazreti Ebu Bekr, kad bi se stavio na jedan tas vage, iman svih drugih muslimana, prevagnuo bi iman Hazreti Ebu Bekra. I kad je umro pejgamber alejhi salatu vesselam, Hasan ibn Sabit ponovo to nastavi. A Hazreti Ebu Bekr mu priđe da vidi šta on to radi. Šta je to što ti to izvodiš ovde? Rekli bi neki danas, to je novotarija. Nema toga u islamu. Znate šta mu kaže Hazreti Hasan ibn Sabit? Ovo što radim, radio sam u prisustvu onoga ko je bolji i od mene i od tebe. I Hazreti Omer ga ostavi. Braćo i sestre, način izvođenja mevluda na našim prostorima je kroz povijest i igrao je vrlo značajnu ulogu očuvanju islama i muslimana. I muslimani ovih prostora nikad nisu obožavali Muhammeda alejhi salatu vesselama, jer su samo Allaha dželešanu obožavali. I nikad muslimani ovih prostora nisu pravili te vrste greške. I kada biste pitali muslimane što ste to učili te mevlude, oni bi rekli, ćeli smo da se osevapimo. Nije su to ni znali mnogo ni ajeta, ni hadisa, ni Hasan ibn Sabita, ni Hazreti Omera, da citiraju i da navode dokaze. Ali su htjeli da imaju u kući učenje Kur'ana. Nema skupa gde se ne počne sa Kur'anom. A Kur'an je huve kelamullah, Allahov govor. Pa je htio naš musliman u nemogućnosti sam da uči Kur'an, htio je da se uči Allahov govor u njegovoj kući. Znao je da su tu meleki gdje se uči Kur'an, da šejtani ne mogu da opstanu tamo gdje se uči Kur'an. Pa su htjeli da na takav način komuniciraju sa Allahom dželešanuhu. Pa su još htjeli da veličaju Allaha dželešanuhu i prisjete se nastanka tekbira Hazreti Ibrahima alejhi salatu vesselam, sina mu Ismaila i hora meleka. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Braćo i sestre, himna tevhida, vjere u jednoću stvoritela Allaha dželešanuhu. Htio je to naš musliman da se čuje između zidova njegove kuće, da njegova kuća odzvanja sa tom himnom. Htio je naš musliman da se pridruži salavatima
Inna Allahe wa melaiketehu yusalluna ale nebi. Allah i njegovi meleki donose salavat na pejgambere. I kada god čovjek donese salavat na pejgambera, Allah donese na njega 10 salavata. Htio je naš musliman da se u njegovoj kući donose salavati na pejgambera alejhi salatu vesselama. I htio je da čuje onaj prisutni džemat historiju pejgambera Muhammeda alejhi salatu vesselama. I htio je naš musliman da mu se ostavi dova u kući. E zato su oni u to čvrsto vjerovali. Nije naš musliman u bilo šta drugo vjerovao sem u Allaha dželešanuhu. Naša najjača škola, porodica, majka, svoje dijete je naučila ono što mu je dovoljno za dunjaluka. Šehadet, amen tu billah, fatiha, rabi jesir i kul huvala. Nije ona znala šta znači sve to, ali je znala kad nauči evlad svoj kul huvala, da je to vjera u jednog Boga dželešanuhu. Amen tu bila, da su to imanski šarti. Rabi jesir, sve da ti s hajrom bude, da izlaziš iz kuće sa rabi jesir. Bože, olakšaj, a ne otežaj. Bože, završi sa dobrom. Nije ona to znala ni da citira ajete, ni hadise. Jedne prilike, veliki islamski učenjak Mustafa Mahmud pita majku svoju, koliko imaš ti, majko, dokaza da je Allah jedan? A ona kaže, Bog me sinko, ja samo jedan. Koji ti je to? Kaže, kul huvallahu ehad. Pa kaže, ja imam 100 dokaza. Ima di sine koliko hoćeš, a on poznati alim. Meni ne treba više dokaza. Ja verujem u la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. A onda on reče, Boga mi je tvoje vjerovanje jače nego moje. Kad god sam tražio novi dokaz, ja sam posumnjao onaj prethodni. Zato, braćo i sestre, ovdje večeras u ovoj džamiji u mjesecu Rebiul Evvel, prethodnih 20-ak dana, je grupa naših vrijednih džematlija htjela bolje da upozna pejgambera alejhi salatu vesselama. I imali su prilike da ga malo bolje upoznaju. I oni će, ako Bog da, biti sretni. Jer i na sudnjemu danu će oni imati izgovor da kažu, to smo radili zato što smo htjeli da još bolje upoznamo pejgambera alejhi salatu vesselam. Ljudi se danas sudaraju u safovima, u džamijama, na skupovima, zato što nisu upoznali na pravilan način Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kad biste ih pitali otkud vam to što činite, pa se sudarate, smetate jedni drugima, ne bi imali argumenta iz prakse pejgambera alejhi salatu vesselam. Kako su ashabi se čuvali i vodili računa da se ne ogriješe. Dok bi sjedeli u društvu, u halka sistemu, tražilo se od jednog po jednog da citiraju šta je to rekao pejgamber za određenu stvar. A onaj prvi ko bi htio da kaže, prenosi se da bi rekao, nisam ja najbolje razumio šta je rekao pejgamber alejhi salatu vesselam. I drugi isto, i svi tako redom, pa bi ponovo došao red na onoga prvoga, a on bi tad, kad bi htio da izgovori, kale Rasulullahi sallallahu alaihi ve sellem, rekao je Allaho pejgamber sallallahu alaihi ve sellem, onda bi mu se ukazale vratne žile. Kažu oni,
da su to činili iz bojaznosti da se ne ogriješe o pejgamberu, da ne slažu na pejgambera, alejhi salatu vasalam. Iz rukava ćete danas čuti mnoge da citiraju riječi pejgambera. Ono iz hadisa, on kaže, u Kur'an piše. Ono kaže, u Kur'anu, on kaže iz hadisa. Ono muslim, on kaže burahija. Braćo, ne postoji burahija, nego imam Buhari. I zato mnogi ljudi daju sebi za pravo i griješe se. Kad vam treba lekar, idete li na internet da vidite šta liječi određenu bolest? Niko to ne radi. Nego traži najboljeg ljekara, najsposobnijeg. Pa mu ne valjaju ovi ovdje, pa kaže da im gore, tamo u Beogradu, oni su bolji. Ko bolji? Što ne uđeš na internet? Pa da se liječiš preko toga? Bilo da je bilo koja vrsti bolesti. Kardiologija, stomatologija, oftalmologija ili bilo što drugo. Kad hoćeš auto obično da popraviš, što ne ideš na internet, pa da pogledaš kako se popravljaju auta. Ali kad trebaš o vjeri, kaže, ja sam pročitao na internet. Vidi kako smo nekorektni. Našao si na internet. Nedavno me pitaju jedni za jedan razvod braka, treba li meher ili ne treba, ali samo da bi naše opravdanje da ne treba da daju meher. A kažem, naravno da treba. Ali kad našao sam ja na internet, piše tamo da ne treba. Odgovara im da ne treba. Ono što je najvrijednije za insana, on otišao na internet. Vidi kako su ljudi nekorektni. Dakle, vjeru učiš bez učitelja. A ništa drugo nećeš bez učitelja. I ne treba. Kad hoćeš lekaru, nemoj preko interneta se liječiti. Idi lekaru. I sve drugo. Ali i kad hoćeš vjeru da učiš, da ju poznaš, da je razumiješ, onda dođi na kolena, neće ti biti ništa. Klekni na kolena. Umejte, što bi rekli. Pa nauči, pa nećeš pogriješiti. Evo, braću i sestre, večera smo ovdje sa željom da što bolji način upoznamo pejgambera alejhi salatu vesselam. Je čvrsto vjerujemo da pripadamo njegovu ummetu, ummetu Muhameda alejhi salatu vesselam. I za ovo večerašnje druženje koje su nam priredili, i za ovu večerašnju priliku, i za svaku drugu priliku gdje se okupite rad slušanja ibadeta, Kur'ana, tekbira, salavata, dove, zapamtite, za svaki tren provedeni na tom mjestu imat ćete nagradu od dragog Allaha dželešanuhu. Molim Allaha dželešanuhu da nam ukabuli ovaj večerašnji ibadet, upiše u dobra djela, oprosti nam grijehe, da budemo iskreni nosioci šehadeta, da živimo kao muslimani, umiremo kao muslimani, da nam se smiluje i da nam, ako Bog da, podari najljepše mjesto u džennetu. U ovoj noći se prisjećamo naših šehida i vakifa, naših najmilijih, koji su promijenili način života, moleći Allaha dželešanuhu da ih obraduje ovim ibadetom. Allah vas nagradio koji ste večeras, evo, prisutvali ovdje zajedno da se prisjetimo našeg miljenika i pejgambera Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i neka je mubarek olsun. Pokupiti beriče ovoga skupa i ovoga ibadeta sa dovom koji će nam poručiti dekan Islamskog fakulteta i predsjednik Međunarodne islamske zajednice Novi Pazar, profesor dr. Enver Efendije Gicić. Evo da vidim, ne šetanu, da vidim, da je naš namjer.
اللهم لك الحمد حمدا طيبا كثيرا مباركا كما ينبغي لجلال وجهك عظيم سلطانك. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبالقرآن كتابا وبمحمد صلى الله تعالى عليه وسلم نبيا ورسولا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا رسولك فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا وقراءتنا وركوعنا وسجودنا وتسبيحنا وتحميدنا وتكبيرنا ودعائنا يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسألك رضاك والجنه. اللهم انا نسألك رضاك والجنه. اللهم انا نسألك رضاك والجنه. اللهم انا نسألك التقى والعفاف والغنى. اللهم اجرنا من النار. اللهم اجرنا من النار. اللهم اجرنا من النار. اللهم انا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء لكل داء. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولازواجنا ولاولادنا ولمشايخنا ولاستاذنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحه.